Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite Pljevljsku hroniku za subotu 29. oktobar. Na samom početku najvažnije vijesti dana. U planu da se do kraja godine asfaltira 9 km makadamskih puteva. Zaštita gornjeg toka Čehotine okrenula bi Pljevlja u novi smjer razvoja, kazao Milija Čabarka pa gostujući u jutarnjem programu televizije Vijesti. Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao da taj resor ostaje otvoren za dalje razgovore sa predstavnicima sindikata prosvjete Crne Gore o povećanju njihovih plata. Lijep gest pljevetskih lovaca, vratili oporavljenu srnu u prirodu. Rudar sjutra od 14 časova dočekuje Dečić. Odbojkašice Rudara sa dvije pobjede počele prvenstvo. Vrijeme sjutra sunčano. Prije nekoliko dana u mjesnoj zajednici Kosanica krenuli su radovi na sanaciji i asfaltiranje lokalnih i nekategorisanih puteva. Iz lokalne uprave naveli su da je krajem avgusta kompletna procedura bila pauzirana zbog zastoja u tenderskoj proceduri uslijed sajber napada. Na prvi i drugi tender opštine u maju i junu nije se javio ni jedan ponuđač, dok je procedura na trećem tenderu, u kojem je pobjedio konzorcijum predvođen firmom Team Company, morala biti pauzirana zbog sajber napada na državnu informativnu infrastrukturu po ponovljenom uspostavljanju funkcionisanja državnog elektronskog sistema javnih nabavki. Procedura je nastavljena 2. oktobra. Po planu, u naredna 3 mjeseca bi trebalo da bude asfaltirano više od 9 km makadamskih puteva i sanirano 18.500 m2 oštećenja na seoskim asfaltnim površinama. Ukupna vrijednost asfalterskih radova na seoskim putevima je 1.191.547 €. Radove izvodi konzorcijum koji čine Team Company, AG Info Plan i Tangram System. Rok za izvođenje radova je 90 dana. Iz lokalne uprave saopšteno je da je za potrebe opštine Pljevlja, a sa ciljem unapređenja uslova života na seoskom području, planirano asfaltiranje sljedećih putnih pravaca u selu Jugovo, Gotovuša, Ciljenice, Zabrđe, Kosanica, Boljanići, Hoćevina, Kruševo, Vijenac, Otilovići, Mataruge, Brvenica, Krupice, Maoče, Gradac, Odžak i Potkovač, kao i prigradskom naselju Židovići. Opština je ugovorom predvidjela i sanaciju oštećenih asfaltiranih putnih pravaca Vezišnica, Bobovo, granica Bosne i Hercegovine, Kosanica, Krupice, Reljin, Kamen, Vraca, Poblaće, Mataruga, Kozice, Mataruge, Mejdanice i Gradac, Šula. Nakon sajber napada, sada su glavna prepreka izvođačima radova vremenski uslovi, koji su za sada idealni i nadamo se da će potrajati što duže kako bi se što više puteva asfaltiralo. U saradnji sa rudnikom uglja AD Pljevlja, Medžlis Islamske zajednice Pljevlja uspio je obezbijediti 70 tona uglja za potrebe socijalno ugroženih porodica sa teritorije našeg grada. Ovo je aktivnost koju odbor Medžlisa Islamske zajednice Pljevlja već godinama unazad realizuje sa jednim od najuspješnijih privrednih subjekata u Crnoj Gori. Medžlis Islamske zajednice Pljevlja ovom prilikom se zahvaljuje upravi rudnika uglja na razumijevanju i humanom odnosu prema socijalno ugroženim kategorijama naše zajednice. Park prirode Gornji tok rijeke Čehotine bi osim suštinskog aspekta zaštite prirodnih i kulturnih dobara bio važan i sa formalnog aspekta jer je Crna Gora preuzela obaveze u procesu pristupanja Evropskoj uniji i mora da zaštiti 30% teritorije, a ovaj park bi bio značajan doprinos tome, rekao je u Bojama jutra Milija Čabarkapa iz Ekotima. On navodi da je opština Pljevlja početkom 2021. godine pokrenula proces zaštite gornjeg toka rijeke Čehotine u skladu sa Zakonom o zaštiti prirode, a na inicijativu grupe NVO. Za jutarnji program televizije Vijesti Čabarkapa je kazao da bi zaštita gornjeg toka rijeke Čehotine okrenula Pljevlje u novi smjer razvoja, da su 2 godine radili na tome da ovaj proces bude transparentan i da identifikuju sve eventualne konflikte sa zaštitom prirode. Iskoristit ću priliku da vas podsjetim da je opština Pljevlje još početkom 2021. godine pokrenula proces zaštite gornjeg toka rijeke Čehotine u skladu sa Zakonom o zaštiti prirode, a na inicijativu grupe nevladinih organizacija koju čine američka organizacija TNC, WWF Adria, Eco Team i pljevajska organizacija Da zaživi selo. I od tada pa skoro 2 godine smo u jednom partnerskom duhu
radili na ovom procesu gdje smo mi kao predstavnici ili tako civilnog sektora trudili se da omogućimo da ovaj proces bude transparentan, inkluzivan, da ono što je posebno važno uključimo ovaj proces lokalne zajednice i ono što je možda najvažnije da identifikujemo sve eventualne konflikte sa zaštitom prirode ukoliko dođe do proglašenja ovog područja zaštićenim i nakon toga opština Pljevlje je i stavila odluku na dnevni red sjednice Skupštine lokalnog parlamenta i dan pred samo glasanje opština je povukla tu odluku bez nekog jasnog obrazloženja. Čabarka očekuje da opština Pljevlja prvom prilikom stavi odluku na dnevni red sjednice Skupštine i poručio je da će nevladina organizacija uložiti dodatne napore da informišu građane i odbornike. Pa ono što mi prvo moramo raditi jeste da, ajde da sačekamo kreiranje novih vlasti u Pljevljima i kreiranje novog skupštinskog saziva i da negdje restartujemo te neke odnose koje imamo. Mi imamo potpisan memorandum o saradnji sa opštinom Pljevlja. Moramo upoznati ili tako nove ljude koji tu dođe sa svim tim, da vidimo koja je njihova pozicija. Svakako imamo neku ideju da sa i ministarstvom i sa Agencijom za zaštitu životne sredine organizujemo jednu radionicu kako bi bliže upoznali sa svim pojedinostima odbornike, naročito odbornike, zato što oni glasanjem donose odluku o ovome. I bojim se da se ljudi i ti odbornici nisu dobro informisali o čitavom ovom procesu. Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao je pobjedi da je taj resor ostaje otvoren za dalje razgovore sa predstavnicima sindikata prosvjete Crne Gore o povećanju njihovih plata, a nakon što su odbili predlog da im se zarada od januara poveća 15%. On je podsjetio da su posljednja povećanja za prosvjetu iznosila 2016. godine 5%, 2020. godine 9% i 2021. godine 3%. Predstavnici sindikata su sa ministrima financija i prosvjete Damjanovićem i Miomirom Vojnovićem pregovarali o povećanju plata i došli su do ponude da se od januara poveća za 15%, a potom kroz naredne dvije godine ostatak do 45%. Nastavnici, međutim, na sjednici glavnog odbora nisu uvažili takvu ponudu. Zahtijevaju da se nastave pregovori i da za pregovaračkim stolom bude i premijer Dritan Abazović. Ministarstvo financija ponudilo je prijedlog za uvećanje koeficijenta na zarade od 15%, koji je u ovom trenutku maksimalno usklađen sa mogućnostima koje predviđa budžet za narednu godinu, kao i realizovanim ili planiranim povećanjima za druge sektore iz domena javne uprave. Intencija da se povećanje istom ili sličnom dinamikom nastavi u naredne dvije kalendarske godine u kumulativnom značila bi ostvarenje povećanja od zahtijevanih 45%, rekao je ministar Damjanović. On je dodao da ministarstvo ostaje otvoreno i za dalje razgovore sa predstavnicima sindikata kako bi još jednom razmotrili njihove zahtjeve i zajednički sagledali mogućnosti dogovora koji bi bio na obostrano zadovoljstvo. Također, u sve uvažavanje potrebe za poboljšanjem standarda života prosvjetnih radnika, iz ministarstva apeluju na neophodno razumijevanje trenutka koji u financijskom i ekonomskom smislu odavno nije bio složeniji, kao i činjenice da je upravo u takvom trenutku ponuđeno povećanje zarada u najvećem procentu u posljednjih nekoliko godina. On je podsjetio da su posljednja povećanja za prosvjetu iznosila 2016. godine 5%, 2020. 9% i 2021. godine 3%. Ministarstvo financija i vlada uz nedvosmislenu namjeru da poboljšaju materijalni status prosvjetnih radnika nemaju zakonske i realne mogućnosti da u jednoj financijski neizvjesnoj godini isprave sve zaostatke i nepravde sa kojima se prosvjetari godinama unazad suočavaju kada je u pitanju visina zarade, rekao je Damjanović. Predsjednik sindikata prosvjete Radomir Božović nakon sjednice glavnog odbora kazao je pobjedi da ukoliko ne budu razgovarali dalje sa ministrima i premijerom i ne bude bilo dogovora, uslijedit će radikalizacija. Rekao je da bi se u tom slučaju dalje dogovarali šta to podrazumijeva, protest, štrajk ili obustavu nastave. Sindikat prosvjete kroz izmjene granskog kolektivnog ugovora traži da se zaposlenima poveća plata 45%. Njima je bio prihvatljiv model da se to uvećanje realizuje kroz 3 godine. Tražili su da u startu od januara bude 20% uvećanja, ali su ministri ponudili 12,5 te su na kraju odlučili da plate budu povećane na 15%. Nastavnicima nije prihvatljiv taj iznos jer smatraju da su diskriminisani i traže da plate budu veće. Prije nekoliko dana pljevajski lovci pronašli su dvije povrijeđene srne. Nažalost, jednu veterinari nisu uspjeli da održe u životu, a drugu su pred našim kamerama lovci pustili u prirodu. Ovo nije prvi put da lovci iz Pljevalja dokazuju da lov nije samo ubijanje životinja.
Prije nekoliko godina jedan snimak obišao je čitav svijet. Preko 2 miliona pregleda na YouTube-u kada su pljevaljski lovci pustili srnu u prirodu, desio se ponovo. Ponovo isti akteri, pljevaljski lovci i srna. Ovoga puta u selu Gornja Brvenica. Ekipa televizije Pljevlja bila je na licu mjesta. Predsjednik lovačkog društva Pljevlja, Rade Janjušević, ispričao nam je sljedeću priču. Prije svega da pozdravim vas i vaše gledaoce, da se zahvalim zato što ste došli da propratite ovaj jedan lijepi događaj koji se desio u lovačkom društvu Pljevlja. Sada bih krenuo od početka da ispričam lijepu priču sa srećnim završetkom. 15. ovog mjeseca na magistralnom putu Kosanica Đurđevića Tara desio se nemio događaj. Jedan nesavjestan vozač udario je srnu. Ona je zadobila povrede u predjelu glave, karlice, od udarca proklizavanjem po asfaltu imala je na dosta dijelova tijela ogrebotine i razderotine. Po prijavi policije, savjesnih građana, lovačko društvo Pljevlja izašlo je na licu mjesta sa lovočuvarskom službom i ukazalo je prvu pomoć srni. Tako što su je odveli u veterinarsku ambulantu Savić, gdje je izvršen pregled detaljan, sanirane su sve povrede, ukazala se adekvatna pomoć i primijenila se terapija koja je bila uspješna. Grlo srneće divljači, naravno usled nemogućnosti držanja u urbanom području, proslijedili smo u pratnju naravno lovočuvarske službe kod jednog našeg kolege Nemanje Lončara u Brvenici. On je vodio protekli dana veliku brigu o srni i posvetio je ogromnu pažnju sa svojom porodicom i kao što ste vidjeli danas, to grlo smo i pustili u prirodu, što ste mogli jeli da zabilježite okom kamere. Iskoristio bih priliku da se zahvalim savjesnim građanima koji ovakve ili slične slučajeve prijavljuju lovačkom društvu. Zahvalio bih se i kolegama lovočuvarima na predanom radu, kao i kolegi Nemanji Lončaru koji je posvetio punu pažnju i pobrinuo se da ovo grlo ostane živo i na kraju da je pustimo u prirodu. Prije ovog nemilog događaja također desio se isto nemio događaj u mjestu Židoviće. Također je udarena srna, bili su otvoreni prelomi ekstremiteta sa unutrašnjim krvarenjem gdje nismo apsolutno mogli da pomognemo toj divljači. Ovim putem apelujem na vozače da prilagode brzinu uslovima puta i da obrate pažnju na divljač koja se kreće njima u susret ili ti prelazi put. Lovci nisu tu samo da ubijaju životinje, već se bave uzgojom, prihranom i održavanjem vrsta. U svakom slučaju, još jedan lijep gest pljevaljskih lovaca. Prelazimo na sportske aktuelnosti. Nakon eliminacije u kupu od Sutjeske, mladi tim Rudara čeka još jedan težak zadatak. U Pljevlje stiže ekipa Dečića, koja je, ako se gleda kvalitet po imenima, uz Nikšićane glavni favorit za titulu. Utakmicom Petrovac-Jezero počelo je 14. kolo prve Meridian Bet Crnogorske fudbalske lige. Petrovac je nakon skoro 3 mjeseca slavio na svom terenu, savladao ekipu Jezera sa 2-0. Ostale utakmice ovog kola igraju se u nedjelju, a sastaju se Jedinstvo Franca Mornar, Arsenal Iskra, Sutjeska Budućnost i Rudar Dečić. Utakmica Rudar Dečić počinje od 14 časova na gradskom stadionu. Samo ne zaboravite da pomirite kazaljke. To važi i za sve one koji žele da dođu na stadion i pomognu Rudaru u veoma važnoj utakmici protiv Dečića. Trener Rudara Dragan Aničić posle utakmice sa Sutjeskom, u kojoj je Rudar poražen sa 2-0, kazao je da očekuje od ekipe da napreduje dalje i svašta je moguće protiv Dečića. Treba da nam bude lepo što se uopšte bavimo ovim, a druga stvar, uvek izazov igrati protiv ekipa koje su u ovom trenutku možda i ne možda nego sigurno iznad nas. Ipak vidjeli smo i utakmici protiv Budućnosti, a i u ovoj danas da
da možemo s njima da se nosimo, čak i da dominiramo u mnogim segmentima igre, tako da mi smo tek na početku. Ispred nas je puno vremena za rad i ja nemam uopšte sumnje da ako budemo nastavili ovako, da kao što sam i rekao na početku, da će Rudar vrlo brzo biti u vrhu crnogorskog fudbala. Već smo rekli da utakmica Rudar Dečić počinje u 14 časova. Glavni arbitar utakmice bit će Miloš Bošković iz Podgorice, a mahat će mu ljudi sa Cetinja. Milutin Đukić kraj zapadne tribine i Dragan Vujović kraj istočne tribine. Kada je u pitanju izgleda tabele, trenutno je stanje ovako. Prva je Sutjeska sa 24 boda, drugi je Dečić sa 23, Budućnost je na trećem mjestu sa 22, na četvrtom mjestu trenutno je Petrovac s utakmicom više i 21 bodom, Arsenal je peti sa 20, Jezero šesto sa 19, Rudar sedmi sa 16 bodova, a od 8. do 9. mjesta je stanje ovako, Jedinstvo Franca ima 13 bodova, na 9. Mornar 10 i posljednji plasirana Iskra također 10 bodova. Eventualnim trijumfom nad zaista kvalitetnom ekipom Dečića, Rudar bi već ušao u gornji dio tabele, no to je težak zadatak i zbog toga potrebna je pomoć publike. Odbojkašice Rudara počele su takmičenje u prvoj ligi više nego ubjedljivo. Na turniru koji je odigran u Rožajima protivnice su u dvije utakmice protiv Rudara ukupno osvojile svega 52 poena, što dovoljno govori o rasporedu snaga u grupi B prve lige u kojoj se takmiči Rudar. Mladi odbojkaški tim Rudara odlično je počeo sezonu u prvoj ligi. Naime, odbojkašice Rudara sa maksimalnim pobjedama završile su drugo kolo u svojoj grupi B. Treba napomenuti da je Rudar u prvom kolu bio slobodan. U prvoj utakmici, koja je odigrana u Rožaju sportskom centru Banđovo Brdo, Rudar je više nego ubjedljivo savladao ekipu Grebaje iz Gusinja sa 3-0. U prvom setu 25-9, u drugom 25-8 i u trećem 25-6. Rudar je nastupio u sastavu Šljivić, Đaković, Čakar, Gazdić, Avdović, Leovac, Smolović, Laketić, Smolović, Lasan, Novović i Gerina. Na klupi je bila Ana Marković. U drugoj utakmici, također ubjedljivo, Rudar je savladao Ibar. U sred Rožaja u prvom setu 25-7, drugi 25-15 i treći 25-10. Rudar je nastupio u istom sastavu. Dakle, Rudar je u prvom kolu bio slobodan, a u prvom kolu bilo je dosta zanimljivo koji je igrano u Plavu. Naime, ekipa Ibra savladala je ekipu Grebalje sa 2-1, dok je ekipa Ivangrada zabilježila dva ubjedljiva trijumfa protiv Ibra sa 3-0 i protiv Grebalja sa 3-0. Na tabeli vodi Rudar sa 6 bodova i boljim količnikom poena od ekipe Ivangrada, koji također imaju 6 bodova, dok su na trećem i četvrtom mjestu Ibar i Grebalje. Ovo nije sve, uskoro ćemo u sportskom centru Ada moći da gledamo mlade odbojkašice koje će u kup utakmici predstaviti se pljevaljskim navijačima. Nadamo se da je ovo početak stvaranja jednog novog tima, nove generacije, koji će u narednom periodu biti član elitne crnogorske odbojke i boriti se za trofeje, jer ljudi u klubu su uporni, stvaraju igračice i dalje, pokušavaju da stvore igračice iz Pljevalja koje će biti i nosioci reprezentacije i za sada to im polazi za rukom. Vrijeme sutra ujutro magla koje će se zadržati tokom prije podneva, tokom dana pretežno sunčano. Jutarnja temperatura vazduha 0 stepeni, najviša dnevna do 24 stepena. U noći između subote 29. oktobra i nedjelje 30. oktobra treba vratiti časovnike 1 sat unazad, jer se završava ljetnje računanje vremena. I za sam kraj, uvaženi gledaoci, najvažnije vijesti dana. U planu da se do kraja godine asfaltira 9 km makadamskih puteva.
Zaštita gornjeg toka Čehotine okrenula bi Pljevlja u novi smjer razvoja, kazao Milija Čabarkapa gostujući u jutarnjem programu televizije Vijesti. Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao da taj resor ostaje otvoren za dalje razgovore sa predstavnicima sindikata prosvjete Crne Gore o povećanju njihovih plata. Lijep gest pljeveckih lovaca, vratili oporavljenu srnu u prirodu. Rudar s jutra od 14 časova dočekuje Dečić. Odbojkašice Rudara sa dvije pobjede počele prvenstvo. Vrijeme s jutra sunčano. Uvaženi gledaoci, pratili ste Pljevesku hroniku za 29. oktobar. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer. Do gledanja.